Privrednici iz Novog Pazara imaju priliku da preko regionalne razvojne agencije Sandžaka SEDA predstave svoju proizvodnju na međunarodnim sajmovima i sklope poslovne aranžmane sa drugim proizvođačima. U zavisnosti od tipa proizvodnje, agencija SEDA će u narednom periodu organizovati učešće lokalnih firmi na sajmovima u Poljskoj, Grčkoj i Albaniji. Agencija SEDA jedna je od četiri razvojne agencije koje pod pokroviteljstvom USAID-a, a uz podršku razvojne agencije Srbije, organizuju međunarodne sajmove iz različitih privrednih oblasti kao mjesto susreta proizvođača i privrednika različitih profila i usluga. Prvi od tri sajma predviđenih projektom razvoj privatnog sektora održat će se u poljskom gradu Poznano od 5. do 7. septembra, a tiče se mode. Dobra je prilika za proizvođače obuće i odjeće iz Novog Pazara, Tutina i Sjenice da pokažu i ponude to što proizvode. Organizatori očekuju i posjećenost predstavnika firmi kako iz Poljske, tako i okolnih država, kao što su Njemačka i Češka. Drugi sajam je u Solunu i on je u septembru, traje od 9. septembra do 17. Tamo imamo preko 20 izlagača i to od sve četiri agencije. Naši konkretno iz Pazara, Tutina i Sjenice imamo negdje oko 10 izlagača i tu je opšti sajam i tu idu svi sektori. Imamo sektor i hrane, sektor također tekstila i obuće vodimo, gde se opet, kažem, nadamo isto dobrim rezultatima i da je to onako potencijalno dobro tržište za naše privrednike. Kako je najavljeno, u pripremi je i treći sajam, a koji će se tokom novembra održati u Albaniji. Ovakvi privredni događaji i manifestacije su prilika da se lokalni privrednici upoznaju sa kvalitetom, potrebama i tokovima proizvodnje u različitim evropskim zemljama.